Orlići su pokazali kako se igra za nacionalni tim. Vratili su nadu da nismo zaboravili šta je to dobar borben, atraktivan i kvalitetan fudbal i ujedno su napravili ogroman uspeh. Nove nade srpskog fudbala su osim uvodnog poraza od Urugvaja pobedama nad Malijem i Meksikom, kao prve izašle iz grupe smrti i u osmini finala napravile pravo čudo protiv Mađarske koju su savladali rezultatom 2:1. A onda su protiv Amerikanaca pokazali znanje, strpljenje i čelične živce. Jednostavno da imaju šampionsku krv. Nakon 120 minuta bez golova usledili su penali. Rajković je odbranio prvi penal koji je izveo Rubin, dok je naš Djelar bio siguran. Drugu seriju otvorio je precizno Payne, a Mandić je šutirao preko prečke. Na početku treće serije Ariola je nešto slabije šutirao u levu stranu, ali se Rajković bacio u suprotnu da bi Babić imao dosta sreće prilikom udarca također u levu stranu. Usledili su odlični penali Hindmana i Grujića po sredini za 3:3. Petu seriju precizno je otvorio Zelalem, a na identičan način je Živković pogodio isti desni ugao da bi u šestoj seriji Sonjora pogodio Rogalj. Malo je nedostajalo da Rajković postane apsolutni heroj jer je šutirao penal za pobedu, ali ga je kolega Steven pročitao i ostalo je 4:4. Zatim su precizni bili Delgado i Antonov, a Carter Vickers je loptu poslao preko prečke i drugu šansu u osmoj seriji nismo iskoristili jer je čudesni Steven odbranio penal Veljkoviću. Kraj drame najavljen je tako što je Rajković uhvatio Rekeju živu loptu, a sigurni Maksimović je zakucao loptu u mrežu za 6:5. Za finale Orlići će igrati protiv čudesnog Malija, koji je također na penale eliminisao favorizovanu Nemačku.